Razvojni put Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu od osnivanja do danas uglavnom je bio pun uspona, a povremeni padovi uspešno su prevazilaženi. Imajući u vidu nastavno-obrazovne, naučno-istraživačke i druge aktivnosti realizovane u proteklih 60 godina, ova obrazovna ustanova kretala se uzlaznom linijom, kako u kvantitativnom, tako i u kvalitativnom smislu. Zvanično je diplomiralo 10.447 studenta. Kad to kažem, govorim ono što mi sada zovemo osnovne akademske studije. Master rad je odbranilo, znači postali su master ekonomskih nauka, njih 762, 146 kandidata je odbranilo magistarske teze, a 107 doktorske disertacije. Dakle, to je neki bilans u kvantitativnom smislu u proteklih 60 godina. Ekonomski fakultet danas raspolaže sa dva potpuno nova studijska programa akreditovana i na osnovnim i na master akademskim studijama. U ovoj visokoškolskoj ustanovi posebno su ponosni na kvalitetan nastavni kadar. Imamo 75 nastavnika, saradnika, istraživača, 40 kvalitetnih van nastavnih radnika i ono što fakultet posebno može da se pohvali, to je činjenica da danas sa preko 2.500 studenta spadamo u jedan od najbrojnijih fakulteta na Univerzitetu u Kragujevcu, što opet ne mora ništa da znači, ali znači imajući u vidu da su studije ekonomije i menadžmenta i te kako atraktivne, posebno s aspekta ovih novih studijskih programa, ali fakultet može svakako da se pohvali prvom međunarodnom akreditacijom jednog modula, to je modul računovodstva i poslovne financije, dakle od strane Britanske asocijacije ACCA, i kada je u pitanju taj modul, tu smo dobili prvu međunarodnu akreditaciju. Naš časopis Ekonomski horizonti i te kako napredovao, sada je već u skopu s bazi sa tendencijom da jačaju u narednom periodu. Umeđu vremenu fakultet je uspostavio brojne saradnje kako sa poslovnim okruženjem, tako i sa međunarodnim institucijama, univerzitetima, i danas možemo da kažemo da je Ekonomski fakultet Univerziteta u Kragujevcu lider visokog obrazovanja u Srbiji i jedan od najkvalitetnijih fakulteta, državnih fakulteta iz oblasti ekonomije i menadžmenta. O 6 decenija postojanja i rada Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu govori monografija koja je pripremljena povodom ovog značajnog jubileja. Na 300 strana sažet je razvojni put ove obrazovne ustanove od njenog osnivanja do danas.